Dobro večer, poštovani gledaoci. Košarkaši Bosne i Hercegovine nisu uspjeli, pored pobjede nad favoriziranim Litvancima, da ostvare plasman u četvrtfinale Eurobasketa kojeg čekamo 20 godina. U četvrtfinale nas je vodila pobjeda od 10 ili više poena razlike, a triler završnica završena je pobjedom Bosne i Hercegovine 78-72. Samo 4 poena su nas dijelila od naredne runde takmičenja. Igrali smo jako, čvrsto, srcem, ali nismo imali sreći. Odlazimo kući sa 3 pobjede iz 5 mečeva u susretu sa Litvanijom. Najefikasniji je bio naš najbolji košarkaš Mirza Teletović sa 31 poenom.